Evo, profesor Ežekovac je detaljno informisao o značaju ove angiosale koja je koštala 62 miliona dinara za uopšte sistem zaštite i zdravstvenog zbrinjavanja pacijenata koji imaju kardiovaskularne bolesti i probleme. Ja želim da vam kažem da smo dramatično promenili sistem i organizaciju ne samo u segmentu koje pokrivaju ovi, da kažem, veliki profesionalci, profesori, lekari i njihovi saradnici sa Instituta za kardiovaskularne bolesti, već i uopšte u zdravstvenom sistemu Vojvodine. Radi ilustracije, pre samo 5 ili 6 godina, mi smo u celom sistemu imali ovde na Institutu za kardiovaskularne bolesti, imali smo samo jednu ispravnu, jednu poluispravnu angiosalu, onda smo veoma brzo uspeli da stvorimo čitav sistem, zapravo jednu mrežu angiosala u Subotici, u Zrenjaninu, u Somboru, 4 ovde koje su sad trenutno u funkciji, zatim angiosale u Kliničkom centru Vojvodine i da zapravo dostignemo jedan novi standard, novi kvalitet u lečenju pacijenata, kardiovaskularnih pacijenata širom Vojvodine. I čuli ste podatke i čuli ste koliko je to značajno za zdravstvenu zaštitu. Nastavljamo sa ulaganjem u sistem zdravstva u Vojvodini. U pripremi je budžet za narednu 2022. godinu, gde ćemo takođe više od 2, možda i blizu 2,5 milijarde dinara uložiti u zdravstveni sistem. Do sad smo uložili 10 milijardi i u toku su radovi, da vas podsjetim, na B i C bloku kliničkog centra. U toku su radovi na prvoj fazi Kamenice 3, to možete videti i ovde dok ste gosti ova naša 3 instituta, i radovi na Kamenici 3 u prvoj fazi bit će gotovi do polovine aprila. Vlada Republike Srbije kupila je i obezbedila sredstva i već kupila novi PET skener za ceo ovaj sistem. Imaćemo i gama nož prvi put u istoriji. Videli ste koliko je značajna COVID bolnica na Mišeluku, koliko su značajni svi drugi objekti koje smo rekonstruisali. U toku su radovi na rekonstrukciji Kikinske bolnice, priprema se rekonstrukcija Subotičke i Somborske bolnice, a nadam se da ćemo sledeće godine započeti, radimo na tome, i rekonstrukciju poliklinike. Tako da je sve to jedna velika slika našeg zajedničkog odnosa, ne samo pokrajinske vlade, već svih građana, zaposlenih u zdravstvu, koji su zaista u proteklom periodu zbog ove globalne epidemije sa kojom se suočavamo pokazali ogromnu odgovornost, pokazali da su i izneli veliki teret